otkrijte i vi veličanstvenu kreaciju prirode. Slap Kravica, oaza u kamenu Ljubuški. Vam pozdrav, pratite vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo. Ovo su vijesti koje su obilježile sedmicu iza nas. Potpisan kolektivni ugovor za oblast zdravstva u Tuzlanskom kantonu. Sindikat rudnika Mrkog uglja Kreka traži smjenu menadžmenta. Izmijenjen program iz resora poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine je spremna za evropsko prvenstvo. Dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaje i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj webshop.bhtelekom.ba pronađite korpu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj webshop. Moja kupovina. Vlada Tuzlanskog kantona i Nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu u Tuzlanskom kantonu potpisali su novi kolektivni ugovor o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u ovoj oblasti. Njime je regulisano i povećanje plata zaposlenicima u zdravstvenim ustanovama u prosjeku za 8%. Pregovori su bili dugotrajni, ali je nakon nekoliko mjeseci postignut kompromis i potpisan kolektivni ugovor za oblast zdravstva. On važi od 1. augusta ove godine do kraja 2022. Time osigurali pravnu stabilnost uposlenicima u zdravstvenom sektoru u narednom periodu, kad su u pitanju njihova prava i obaveze. S druge strane, zadovoljan sam činjenicom da smo, usprkos teškim vremenima u ekonomskom pogledu, uspjeli ovim kolektivnim ugovorom bar u maloj mjeri podići standard uposlenicima javnih zdravstvenih ustanova. Mi smo u određenim segmentima bili kooperativan partner, pa smo određene zahtjeve vezane za ovo ostavili za neka druga vremena, povukli te zahtjeve i omogućili vladi da u okviru postojećih financijskih sredstava ispuni čitav ovaj kolektivni ugovor. Jako je bitno da smo ovaj dogovor postigli i da smo temeljne stvari oko postizanja stabilnosti kantona dosegli. Novim kolektivnim ugovorom definisano je i povećanje plata zaposlenim u zdravstvenim ustanovama u prosjeku od 8%. Za provedbu ugovora do kraja godine osigurana su sredstva od 4,5 miliona konvertibilnih maraka, a za narednu godinu 10,7 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, koeficijenti složenosti za sve kategorije radnika su povećani, tako da su da je prosječno povećanje primanja kroz povećanje koeficijenata negdje oko 8%. Ono varira dakle od 6,5 pa do 11,6% u zavisnosti od koeficijenta složenosti poslova. Ali smo ustupak napravili u dijelu satnice koju smo spustili, ali smo izbrisali jednu klauzulu koja je bila vezala nas za novu godinu kako bi mi uslađivali u skladu sa punjenjem Zavoda za zdravstveno osiguranje, uslađivali aneksom kolektivni ugovor pa bi možda morali smanjiti ili ne smanjiti. Koeficijenti ostaju isti, smanjujemo satnicu s 2,61 na 2,51 i uklapamo se u onaj vladin prijedlog od iznosa sredstava koji možemo obezbijediti. Nakon povećanja koeficijenata, osnovne plate zaposlenih u zdravstvenim ustanovama će se kretati od 536 za nekvalifikovane radnike do 2200 konvertibilnih maraka za specijaliste. Na to se dodaju posebni uslovi, dodaci i stimulacije.
Potpisnici navode da je ovo trenutno najbolji kolektivni ugovor za zaposlene u zdravstvu na teritoriji Bosne i Hercegovine, te prvi ugovor koji je riješio nepoznanice vezane za COVID-19. Kolektivni ugovor, želja svih uposlenika u federaciji, znači želja je svih uposlenika u svih 10 kantona. Potpisivanje kolektivnog ugovora znači i stavljanje van snage odluka ovog sindikata o pokretanju štrajka uposlenika u zdravstvu u Tuzlanskom kantonu, jer je on najavljen zbog nepotpisivanja ugovora. Pola miliona vakcina kineskog proizvođača Sinopharm, koju je Federacija Bosne i Hercegovine kupila direktnom nabavkom od kineskog proizvođača, stiglo je jučer na Međunarodni aerodrom Sarajevo. Ovo je prvi kontingent vakcina koje je uspjela dogovoriti i nabaviti vlada Federacije Bosne i Hercegovine direktno od proizvođača. Sve do sada pristigle vakcine su bile donacija drugih zemalja ili su doze stizale putem mehanizama COVAX i EU4Health. Naredne sedmice za potrebe cijele Bosne i Hercegovine stiže donacija Austrije od 500.000 doza vakcina AstraZeneca. A na područje Tuzlanskog kantona u utorak će biti distribuirano 13.004 doze vakcina raznih proizvođača. Kako navode iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, Tuzlanski kanton će dobiti 804 doze vakcina Pfizer, 5.000 doza Sinopharma i 7.200 doza vakcina AstraZeneca. Vakcine će biti raspoređene po domovima zdravlja gdje se već uveliko vrši masovna vakcinacija svih građana starijih od 18 godina. Sindikalna organizacija rudnika mrkog uglja Kreka najavila je štrajk za 16. avgust zbog plana da se radnici pošalju na privremeni prekid rada. Na vanrednoj sjednici zatražili su i hitnu smjenu menadžmenta. Ovo je, kažu, zadnji pokušaj da se rudnici Kreka spase od propadanja. Stanje u rudnicima Kreka trenutno je katastrofalno, dok radnici najavljuju štrajk. Odgovorni za ovo stanje se ne oglašavaju. Iz sindikalne organizacije rudnika ističu da trenutno stanje niko ni ne pokušava spasiti ili riješiti. Radnici su očajni, proizvodnja također. Na dnevnom nivou ona je i dalje daleko ispod 50% od proizvodnje koja treba da bude. Menadžment rudnika Kreka apsolutno nema viziju nikakvu, niti nudi rješenja. Svjesni situacije da jedino nam proizvodnja može donijeti poštivanje granskog kolektivnog ugovora i normalno funkcionisanje društva, mi smo pokrenuli ovaj zahtjev da se smijeni komplet menadžment rudnika Kreka i isto tako i prokurista koji je kao nijemi posmatrač dešavanja ovih neradi ništa po tom pitanju. Iako bi proizvodnja riješila većinu problema, nikome nije cilj da se ona podigne, kažu iz sindikata. Zahtjev za smjenu menadžmenta sindikat je uputio premijeru federacije Fadilu Novaliću, ministru energije, rudarstva i industrije Nermanu Đindiću te generalnom direktoru elektroprivrede Admiru Andeliji. Njihov zahtjev podržao je i upravni odbor samostalnog sindikata radnika rudnika Kreka Tuzla. U obrazloženju kao razlog naveden je pad u realizaciji planiranih radnih zadataka, konfuzno i haotično stanje u rudniku. Da se dovedu ljudi koji će na jedan način profesionalan pristupiti rješavanju ove situacije, jer ovako sigurno ne ide. Znači, osnovni razlog je što se i u mjesecu avgustu u ovakvim lijepim danima kada rudnici trebaju da se pripremaju i za zimu, stanje ne popravlja, naprotiv, pogoršava po pitanju ostvarenja proizvodnih rezultata. Jednostavno nismo mogli gledati na ovo da se agonija produžava i zato je taj apel vlasnicima koji su elektroprivreda i vlada federacije i koji upravljaju i rukovode na nekakav način rudnicom. Iako bi mehanizovano čelo u mnogome olakšalo rad i poboljšalo proizvodnju, nakon godina najavljivanja da će se nabaviti u rudnike Kreka, to se ni do danas nije desilo. No nije samo to problem. Prema riječima Tokića, čelo nije, niti će se po svim pokazateljima ikada nabaviti. Iako dođete u situaciju da imate stanje na terenu, da nemate osnovna sredstva za rad, a s druge strane niko ne pokušava da popravi to stanje, dođemo u poziciju da jedino oni što su posegnuli, a to je da ugroze osnovna prava radnika zagarantovana granskim kolektivnim ugovorom i svim međunarodnim konvencijama, a to je pravo na rad. I ja moram kazati, odluku su donijeli o prekidu rada na način da rudnik Rijeka, koji je
Ulaskom u koncern imao 4014 radnika. Danas ima 2100 radnika. Prepolovio radnu snagu. Kako kaže Tokić, rudari su improvizovali na razne načine, se snalazili da poboljšaju proizvodnju, ali su se doveli u situaciju da ne mogu više. Zbog nedostatka osnovnih sredstava za rad, ugrožena je proizvodnja. Rudnik Reka je doveden u poziciju da je biti ili ne biti. Ovo su posljednji pokušaji spašavanja, a vjerujte, kapacitet rudnika Reka je takav da može normalno funkcionisati. Rudari Reke su sinonim rudarstva uvijek bili i ne znam kome je u interesu da najveći rudnik u sastavu koncerna dovede u ovakvu poziciju. Podsjećamo, rudari rudnika Kreka u Tuzli najavili su štrajk za 16. august jer je upravo odlučila da 30% radnika ide kući do daljnjeg bez vremenskog ograničenja, odnosno više od 600 radnika ostaje bez radnog angažmana. U odluci je navedeno da će radnici tokom prekida angažmana dobijati naknadu od 60% osnovne plate isplaćene u posljednja 3 mjeseca i dodatak za navršene godine staža. Mi. Na ovakav način, ako šaljemo u sigurnu neizvjesnost jednu, ja ću slobodno kazati, i jednu katastrofu. Jer rudari Kreke imaju prosječnu platu od 1082 marke, od te plate njih preko 60% ne može zaraditi tu prosječnu platu i preko 70% rudara je kreditno zaduženo. I ako imate sve to na stolu, onda socijalni aspekt svega ovog je poražavajući. I ne znam kome je napalo na pamet, umjesto da se svi posvetimo i dan i noć radimo na podizanju proizvodnje, jer je to jedino rješenje. Za 16. august najavljen je štrajk upozorenja rudara svih rudnika u sastavu koncerna, jer ovako više ne može, poručuju iz sindikata. A dok se iz sindikata oštro protive odluci da oko 30% radnika bude poslano na privremeni prekid rada, nadležni smatraju kako je ova odluka ozdravljenje za rudnik, napominjujući da će radnici, dok su na prekidu, primati naknadu u iznosu od 60% od osnovne plaće. Ovakva odluka ne može da uzrokuje zatvaranje rudnika. Ovakve odluke u suštini teže da ozdravi rudnike. Jer smanjenjem troškova, odnosno smanjenjem izdataka, znači moram da vas podsjetim da rudnik Rijeka je u 2020. godini preko 30 miliona iskazao gubitak. Najveći dio tog gubitka odnosi se na isplaćene troškove plata i naknada uposlenicima koji su daleko iznad plana poslovanja. A na drugoj strani imamo jedan potpuni podbačaj proizvodnje. Rudnik Rijeka je, evo, za prvih 7 mjeseci plan ispunila sa 70%. Juli mjesec je 70.000, skoro 50, nešto malo više od 50% plana proizvodnje. Takva proizvodnja ne može da obezbijedi ni minimalnu isplatu plata, odnosno neto plata, da ne govorimo o porezima i doprinosima. I sve ove mjere u suštini su pokušaj da se rudnik Rijeka spasi. Onaj koji kaže da su to mjere koje vode rudnik Rijeka u gašenje, nažalost svojim aktivnostima čine to da rudnik Rijeka ne da ode u gašenje, već da ode u stečaj. Vlada Tuzlanskog kantona ove sedmice je dala saglasnost na izmjene i dopune programa ulaganja sredstava vodnih naknada u oblasti vodoprivrede za ovu godinu. Ovim programom planirana su sredstva u iznosu od više od 10 milijuna maraka. Ukupni prihodi po osnovu sredstava vodnih naknada budžetom Tuzlanskog kantona za ovu godinu planirani su u iznosu od 10,6 miliona maraka. Resorno ministarstvo zaduženo je da izvrši planiranje preostalih neraspoređenih namjenskih sredstava, a novom odlukom utvrđeno je da će sa neraspoređenim sredstvima vodnih naknada planirati se za ulaganje u projekte i aktivnosti od gradskog i općinskog značaja na osnovu kandidovanih projekata gradova i općina. Za izradu ovog projekta uzeti su sljedeći kriteriji. Kao prvi kriterij izvještaj o realizaciji programa ulaganja sredstava vodnih naknada u 2020. godini, zatim kriterij koji je uzeti također prihodi od gradova i općina od ovih vodnih naknada u budžet Tuzlanskog kantona u proteklom periodu, uzeti period 2016. do 2020. godine. Sljedeći kriterij koji smo uzeli kod izrade odluke, kod izrade znači ovog programa je i ulaganja kantona u gradove i općine, znači u oblast vodoprivrede u proteklom periodu, a uzeti također i kriterij
koji pokazuje stepen uspješnosti realizacije projekata od strane općina i gradova. Nakon provedene procedure u skladu sa odlukom o kriterijima za utvrđivanje prioritetnih projekata iz oblasti upravljanja vodama od gradskog i općinskog značaja za ovu godinu, utvrđena je konačna rang lista projekata i aktivnosti za izmjene i dopune programa. Budući da neke općine nisu dostavile dovoljno projekata u visini iznosa koji im pripadaju u skladu sa raspodjelom sredstava vodnih naknada općinama gradovima, iznos od oko skoro 464.000 konvertibilnih maraka ostaju kao neraspoređena sredstva vodnih naknada. Također smo dio sredstava predvidjeli i za sanaciju četvrte brane Modrac, četvrte faze brane Modrac u iznosu od 200.000, tako da ukupno znači na ovoj poziciji imamo 500.000 konvertibilnih maraka ovim programom. Evo, nakon što znači općine i gradovi su znači zaduženi da prije pokretanja javne nabavke dostave ministarstvu, da obavijeste ministarstvo kako bi o pokretanju javne nabavke 7 dana prije, kako bismo mi mogli izvršiti kontrolu metodom uzorka, znači od te provedene, te dokumentacije koja je spremna za tender. Zahtjevi gradova Gradačac, Živinice i Srebrenik koji se odnose na sufinansiranje troškova rada postrojenja za tretman otpadnih voda uvrstit će se u program kao projekti od značaja za kanton u ukupnom iznosu od 283.000 maraka, imajući u vidu strateški značaj rada postrojenja za tretman otpadnih voda kao vodnih objekata za zaštitu voda na Tuzlanskom kantonu, a kako bi se inicirala izgradnja ekonomski opravdanih postrojenja za tretman otpadnih voda i u ostalim gradovima i općinama našeg kantona. Vlada Tuzlanskog kantona također je donijela odluku o davanju saglasnosti na odluku o izmjenama i dopunama programa korištenja sredstava prikupljenih od promjene namjene poljoprivrednog zemljišta u ovoj godini. Od otvaranja ljetne sezone 1. juna kompleks Panonskih jezera u Tuzli posjetilo je više od 200.000 gostiju, kako iz Tuzle, tako i iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i susjednih zemalja. Ljetna sezona se završava 31. augusta, te iz uprave navode kako očekuju da će Panonska jezera do kraja sezone posjetiti oko 260.000 gostiju. Već godinama Panonska jezera su omiljena destinacija Tuzlaka, ali i građana iz cijele Bosne i Hercegovine. Dokaz tome jeste i to da je od početka sezone koja je startala 1. juna do danas, kompleks Panonskih jezera posjetilo više od 200.000 gostiju. To je dobar rezultat. Razlog tome je sigurno naše dobre pripreme za ovogodišnju sezonu. One su bile dugotrajne, ali očigledno i uspješne obzirom na tako veliki broj gostiju koji je došao u ovih 60 dana našeg rada. A drugi uslov je naravno ovo dobro toplo vrijeme, dakle dugo toplo ljeto koji je za nas. Ugođaj u kompleksu u ljetnim toplim mjesecima ne pronalazi samo lokalno stanovništvo, nego i građani iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i susjednih zemalja. Imamo goste iz zapadne Bosne, iz središnje Bosne, iz Hercegovine, zaista iz svih dijelova BiH nam dolaze gosti, da ne nabrajam pojedinačno, a dolaze nam gosti iz susjednih zemalja, posebno iz Srbije, iz zapadnog dijela Srbije, istočnog dijela Hrvatske koji gravitira prema našem regionu, a da ne govorimo naravno iz gostima iz cijele Europe, našim ljudima, ljudima iz dijaspore. Iz uprave ističu kako za cilj imaju da u ovoj sezoni kompleks Panonskih jezera posjeti oko 260.000 gostiju, ali da je primarni cilj poslovanja zadovoljstvo gostiju. Mi se zaista trudimo u tom smislu i mi smo zadržali, pojačali sve one standarde boravka gostiju u smislu apsolutno čiste, slane vode, brige o sigurnosti naših gostiju. Dakle, sve smo to podigli na jednu novu razinu. Danas je super. Super, jučer je bilo oblačno, nisam jučer bila, a danas je super. Dobro, sam ovako nek ostane. Mislim da je prekrasno ovdje na Panonici što se tiče svega, ima pomalo za sve razonode i za sve uslove i za svakoga ponešta. Što se tiče vode, voda je prekrasno topla i čista poprilično. Ovdje smo već drugi put u ovoj godini, već drugi dan ovdje. I odlično je, voda je topla, vrijeme je isto odlično, nije previše sunčano.
Ne prži sunce. Ljetna sezona kompleksa Panonskih jezera traje do 31. avgusta, te se iz uprave nadaju da će ih poslužiti dobri vremenski uslovi, a nakon ljetne sezone krenut će pripreme za zimsku sezonu i otvaranje gradskog klizališta. Ženska odbojkaška reprezentacija priprema se za evropsko prvenstvo u Srbiji, a upravo reprezentacija Srbije bit će i prvi rival našoj reprezentaciji. Nastup na evropskom prvenstvu bit će prvi u historiji odbojkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine. Takmičenje će trajati od 18. augusta do 4. septembra. Pored Srbije, domaćini takmičenja su Hrvatska, Rumunija i Bugarska. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine već 20 dana boravi na Iliđi gdje se priprema za nastup na evropskom prvenstvu u Srbiji. Igraju u grupi A sa domaćinom Srbijom te selekcijama Belgije, Francuske, Rusije i Azerbejdžana. Odbojkašicama Bosne i Hercegovine u nedjelju će se na pripremama pridružiti i reprezentacija Azerbejdžana sa kojom će odigrati i nekoliko prijateljskih utakmica. Kako je rečeno na današnjoj preskonferenciji Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine, pripreme teku u najboljem redu i što je najvažnije, nema povreda. Ja sam izuzetno zadovoljan sa grupom jer u grupi imamo svjetske prvake, evropske prvake, vice prvake olimpijskih igara i možda ćemo sad imati nekoga od ovih kandidata za zlatne medalje na olimpijskim igrama. Znači, veoma je bitno igrati sa jakim reprezentacijama, vidjeti gdje smo, šta smo, mada ja uvijek kažem, mislim da ćemo mi biti iznenađenje ovog evropskog prvenstva koje se igra u Beogradu, Rumuniji, Hrvatskoj i Bugarskoj. Učešće ženske odbojkaške reprezentacije na evropskom prvenstvu je po prvi put u historiji Bosne i Hercegovine. Takmičenje će trajati od 18. avgusta do 4. septembra. Iz Odbojkaškog saveza podsjetili su danas i na omladinski turnir odbojke za djevojčice dobi 2003. godište i mlađe, koji će se održati od 27. do 29. avgusta na Vlašiću. Danas imamo zvanično prijavljeno 9 ekipa iz Hercegovine, dakle dvije iz federacije, 7 i očekujemo iz Republike, to je do danas. Očekujemo mi oko 15 ekipa da će tu biti, to će biti dakle 3 dana, petak do nedjelje. Mislim da ovo ide u jednom dobrom pravcu, ovako se gradi sistem i ovako se prave rezultati za u buduće. Znači, ova omladina je naša budućnost i trebamo sve da usmjerimo ka njihovom uspjehu i da im pomognemo. Upućen je poziv svim ženskim odbojkaškim klubovima Bosne i Hercegovine da uzmu učešće na ovom turniru, obzirom da će Odbojkaški savez ovom prilikom napraviti jedan širi spisak od 40 imena djevojčica koje će biti kandidati za juniorsku i kadetsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. A i rukometni klub Sloboda ove sedmice je započeo pripreme za sezonu 2021-2022 godina sa novim trenerom Zoranom Kastratovićem. Osim trenera, i u igračkom sastavu je nekoliko novajlija koji će pokušati odbraniti titulu pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine osvojenu prošle godine. Rukometaši Slobode na stadionu Tušan započeli su pripreme za novu sezonu u kojoj ih očekuje i nastup na IHF Evropskom kupu. Novi trener Zoran Kastratović na prozivci je okupio 26 igrača sa kojima će pokušati odbraniti titulu pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine osvojenu prošle godine, ali i napraviti nove kvalitetne rezultate. Tu sam da kao trener napravimo u svakom slučaju neki iskorak kada je u pitanju kvalitet igre i rezultat, a nadam se da ćemo uz jedan dobar rad, kada se kompletiramo i adekvatnu pripremu tokom trenažnih utakmica u narednom periodu, pripremljeni na pravi način dočekati prvo kolo kada je u pitanju nastup u EHF kupu i utakmice protiv ekipe iz Grčke Drame. U odnosu na prošlu sezonu, tuzlanski premijer ligaš, osim u stručnom štabu, doživio je promjene i u igračkom kadru. Klub je napustilo nekoliko kvalitetnih igrača, no ekipu je pojačalo nekoliko novajlija. Ambicije kluba u predstojećoj sezoni su jako visoke, a osim nastupa u Premier ligi, napravljena je i ekipa Sloboda 2, koja će se takmičiti u federalnoj ligi. U ovom rangu takmičenja nastupit će mladi igrači, a velike nade se polažu u novog trenera.
Pa nema možda, mislim, sami tim što smo dobili, da to je jedno tako eminentno ime na mjesto šefa stručnog štaba, mi smo sebi sami postavili ambicije. Sigurno nismo doveli Zorana Kastratovića da budemo ni drugi ni treći, nego da napadnemo titul. U protekle tri godine, dok je ova uprava u rukometnom klubu, mi smo uspjeli ostvariti ono što se moglo osvojiti i ostvariti. Slobodu već 11. ili 12. septembra u Majdanu očekuje nastup u Evropskom kupu protiv ekipe Bianco Montedrama 1986. iz Atine, dok je revanš susret 7 dana poslije u Grčkoj. Dotada će se rukometaši pripremati u Tuzli uz nekoliko prijateljskih utakmica. Toliko u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vikenda.